Brazilska kompanija Embraer je objavila da je sa vladom Mađarske potpisala ugovor o nabavci dva višenamenska transportna aviona C-390 Millennium. Ugovor obuhvata i obuku pilota i mehaničara i usluge podrške u održavanju ovih aviona. Isporuka ovih aviona će početi 2023. godine. U pitanju je višenamenska letelica čija se unutrašnjost prilagođava potrebama misije na koju leti. Ovim avionima će se u Mađarskom ratnom vazduhoplovstvu vršiti usluge vazdušnog transporta, pretakanja goriva u vazduhu i medicinskog zbrinjavanja. Ako se koristi kao transporter, avion nosi oznaku C-390, a ako ima ulogu vazdušnog tankera, onda ima oznaku KC-390. Avion ima cev za sopstvenu popunu goriva u letu, ali i sistem za točenje koji će se koristiti za dopunjavanje goriva mađarskih Gripena u letu. C-390 su avionikom, komunikacijama i drugim sistemima u potpunosti NATO kompatibilni. Avion je proizveden od strane brazilskog proizvođača aviona Embraer. Brazil je naručio 28 aviona, a Mađarska je drugi strani kupac posle Portugala koji je naručio 5 aviona. Transportni avion Millennium ima približne performanse kao i produženi C-130J-30 Super Hercules. Embraerov avion može da prenese 26 tona korisnog tereta, a Lockheed Martinov 20 tona. Prevedeno u brojke, Brazilac nosi do 80 vojnika sa punom opremom, ili 74 ranjenika na nosilima, ili 66 padobranaca, ili 7 velikih master paleta. Amerikanac prevozi 128 vojnika sa punom ratnom opremom, ili 97 ranjenika i medicinskih radnika, ili 92 padobranca, ili 8 master paleta. Takođe može da prenese do 3 Hammer vozila, jedan BOV Striker ili jedan M113 oklopni transporter. Dolet brazilskog aviona je 2820 km sa 23 tone tereta, a američkog aviona je 3300 km sa teretom od 15,5 tona. Najveća razlika je u ceni, jer je Super Hercules sa cenom od oko 120 do 150 miliona dolara po avionu duplo skuplji od Millenniuma koji košta oko 60 miliona dolara. Mađarsko ratno vazduhoplovstvo je u januara ove godine povuklo sve An-26 iz aktivnog sastava. Nabavkom C-390 Mađarska završava sa planom nabavke transportnih aviona za svoje ratno vazduhoplovstvo, a koji je kasnio par godina. Molim za vaše mišljenje, kojim transportnim avionom treba opremiti transportnu avijaciju srpskog ratnog vazduhoplovstva?